بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meni je strašno žao što ja moram ovo mi da pričam, ova tema se najmanje nije nikad u životu sviđala. Nisam volio da me nekad neko u životu ruži, niti neko od nas voli da bude prozvan. Mi obično, dakle, nikad ne prozivamo ljude po imenima, ne govorimo ovaj ili onaj, ali počesto ljudi dođu kažu predavanje su previše žestoka, previše stroga, našao sam se tvoje priče, to je tvoj problem što si ti našao, ja nisam pričao o tebi, ako ti takav, onda to je po tebi gore, po meni nije, ja nisam mislio na tebe, možda nekad jesam, moraš mu slagati da nisam na njega mislio, ono razočaranje bratski, čuvaš bratske veze, smiješ mu mahat. Između ostalog, samo je teško, ovo je biti ozbiljan, suhanala. Između ostalog, kada dođu ljudi ili dadu sebi za pravo da iskoriste taj neki tupi medijski prostor, dakle tupi medijski prostor koji nije kontrolisan, kao što je internet i one društvene mreže, gdje ne razmišljajući uzmu sebi za pravo da govori o Allahu Subhanahu wa ta'ala vjeri, o prosima Allahu Subhanahu wa ta'ala vjeri, na taj način prozivajući velik broj ljudi sa kojima su oni do jučer pojeli i popili mnogo hrane i pića, čak što više bili zagovarači takvih ideja, ideologija, da li se radilo o ubjeđenjima, da li se radilo o praksi, da li se radilo o imidžu, a onda nakon desetljeća ili 15 ili više godina, manje ili više, napravi u svom životu diskurs od 180 stepeni, vrati se na nešto što je sam nekada osuđivao i onda dadne sebi za pravo da svi oni koji su ostali na onome na čemu im je on učio, da je to batil. E to je već problem. Onda, ja se ne osjećam nikad prozvanim. Jer jednog trenutka da sam u životu posumnio da sam na haku, ja bih davno napustio ono na čemu sam. Ja sam davno bio na nečem pa sam to napustio. Nije mi se svidjelo. Jer čovjek traga u svom životu, mora se malo smiriti, čovjek traga u svom životu za nečim što voli da radi li vađi la džela u hala. Iskreno da Allah osmano tala lica. Moliš Allaha, ja rab, uputi me da budu moja djela samo radi tebe. Jer mi smo svi posvećeni i dunjalku, i zaradi, i poslovima, i porodici. Dakle, svi mi radimo, živimo, u ostalom, oletem sa nasibe kamine dunja. Nemoj zaboraviti svoju dio na dunjalku. Međutim, ako nešto radiš za Allahovu vjeru, kad kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolja nadoknada za ono što ćete uzeti u životu je šta? Allahova knjiga. Pa muhadisi kažu, dakle postoji u samom značenju, najbolja nadoknada od nagrade kod Allaha. Drugi kažu, najbolja nadoknada materijalna da uzmeš nekoga i da ti budeš muhafiz. Pa imaš, dakle, za cilj da naučiš tog maksuma, da ga naučiš harfove ili nekog, bilo koga od naših, dakle, muslimana ili muslimanki, da ga naučiš harfove, da zna da uči Allahovu knjigu, pa svaki harf koji on prouči, imaš i ti nagradu. Što? Ti si ga naučio. I onda svako djelo, svaki izlazak, svako putovanje, namjera ili nakastio si, ideš kasti ili zbog toga i toga, nisam noćas došao ni da idem u limenku, ni da idem da jedem, da pijem, nisam došao do toga, meni to ne treba, imam ja ćevapaju u Sarajevu. A ja sam došao nešto ljudima, kažem, naučim, da im je lijepo u mom društvu, pa da nekad on nešto od toga što shvate i primijeni, pa da prenesu na nekoga drugoga, trećega i tako dalje. I to je taj lanac onaj života, odnosno lanac u životu u davi. Kako se prenosi, kako se ljudi podučavaju. I pojave se onda skupine, pojedinci, koji nakon, kajem, dugog vremena dođu i ono ko kosa kad trava, ono, znaš, već postane ono jaka, fastagladala suqi, ono, već bude čvrsta na svom klasu, dođe neko i hoće to da kosi. Ne može, drug moj. Ne može. Moraš znati da ćeš nekako udariti u hrastovinu. Hrast ne možeš kosom onaj pokositi. Treba ti dobra motorka, štilovka ili uskvarna da je režeš, ali ćeš da istupiš lance. Nalet ćeš nekad na kamenje, na gelere unutra, od rata ostali su gelere. Ljudi su ginuli bolan za ovu vjeru. Ljudi su ginuli da opstanu ovdje, biološki da opstanu. I ne imaš. Ili ko ti daje za pravo, ili ostalom, ako hipotetički uzmemo da imaš pravo da pričaš, zašto oduzimaš svakom drugom kroz svoj tekst, svoj stav ili svoju priču, da svako drugi ima pravo na drugačiji stav? Znači, vraćamo se ili nas se gura u jednu cijev, u jedan kalup, da budemo svi isti, a nemoguće. Oma zal muhtelifina ila men rahime, neće se prestati razlaziti osim kome bude, osim kome smiluje tvoj gospodar, Rabbuk. Voli talike, halakahum, a zato je on stvorio. Zašto je stvorio? Je za razilaženje? Nije. Nije stvorio za razilaženje.
Nismo za razilaženje. I zato večeras ja ću pokušati, ja ovdje ima puno, predavanje je strašno dugo, onaj, vi obično znate, ja kad donesem 4-5 listova, da je pola lista, onaj, pol sata po uvodu i 15 minuta srž predavanje i završi se predavanje. Ona, ja ću pokušati neke stvari da iznesem ovdje. U stvari, šta znači ta riječ, u Arapi to kažu iltizam, privrženost vjeri, ona dolazi od nečega čvrsto, dakle onaj, nečega čvrsto držiš i sama iramkela, i sama akida čovjeka ubjeđenje i ono što radi, što proizlazi iz tog ubjeđenja, o samih ibadeta, o samih muamelata, to jeste odnosa, međuljudskih odnosa, one mogu biti rodinske veze, one mogu biti bračni, onaj, bračni, kako da kažem, među odnosi između čovjeka i žene, među čovjekom i njegove porodice. I svega nečega imamo, dakle, ono što nas usmjerava naša vjera, ali nijukom slučaju ne dajemo sebi za luksuz prostor u životu da neko dođe nakon toliko godina kaže i znate, sa sve ono što ste vi do sad radili, onaj, to je ono, telaša, dakle, ne ima ostalo. Kaže u hadisu od Abdullaha ibn Mughafela, kaže, u jednoj bitci na Hajberu vidio sam čup masla. Pa kaže, il te zemtuhu? I rekao sam, danas nikome kaj ne dam ništa od ovog masla. Kaže, ja sam gremio, poslanik sa sedem stoji iznad moje glavi i smije se, poslanik sa sedem, nasmiješio se. Kaže, il te zemtuhu? Dakle, držim se toga. Subhanallah, ashabi za života Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem 23 godine. U svakom segmentu, dakle, na sve moguće načine da kažeš kako su promijenili se iz širka, pokajavši se od onoga idolopoklonstva, mnogoboštva, krenuli putem tevhida, sve što im je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo, prigrlili. I onda kad su u dušama osjetili tegobu za nešto, kada vidjeli Allah poslanika sallallahu alejhi ve sellem tu radi, on bi prevalili svoj nefs. A mi danas se trudimo da pobjedimo sunnet, da izmislimo nešto, da kažemo ne, nije to Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio tako reći, da kažemo da je brada haram, da dizanje ruku nema veze s sunnetom Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa se zafrkaju, prevedu Buharinu zbirku i kaže dajte dole fusnote, recite da ovaj hadis nije se mislio na njega, a tam konkretno govori o tome. A nikad niko nikoga nije natjerao ni da digne ruke, ni da pusti bradu, niko o tome ne govori, moraš, ne. To su bile popratne stvari. Nego ima mnogo, mnogo bitnijih stvari, kao što je ubjeđenje, ispravno vjerovanje, povratak Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, nakon dugog niza godina što su ljudi istjerivani za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. Jer ako uzmete u obzir da su različiti sistemi ovim pograničnim državama muslimanskog svijeta vladali od kraljevne Jugoslavije i poslije komunizma i tako dalje, i uspjeli su dobrim dijelom da dovedu upitnost opstanka i ostanka muslimana u njihovoj vjeri, biološkog opstanka i privrženosti vjere do te mjere da se nije smio posjedovati mushaf u nekim državama. Niti stranca, niti dijelovi Kur'ana, nisu smjeli pisati vjerski tekstovi, a nekomu da se vazi, da se neko nešto podučava. Pa dobijaš generaciju ljudi koji su predstavljali vjeru, a radili su za udbu. Pa se napisala zelena knjiga, pa tamo se puno se imena tamo istreslo. Nisam ja izmislio, nisam ja angažovao. I dođu sad ti izdajnici, petokolonaši, i oni se popnu i govori o Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, i ti njega smatraš boljim prijateljem ovoga naroda i ovih muslimana, a on još uvijek ima petokolonaških ideja, želeći da muslimane još uvijek, čak ljude iz svojih redova, dakle svojih redova, svojih službenih kolega, da ih diskredituje, umanje njihov ulog u društvu, vjersku ulogu u društvu. Njega smatriš kompetentnim, dakle osobom koja je dolična da piše i govori Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, a on dolazi sa sasvim nekim novim, odnosno nekim drugim idejama koje su rastrojavanje redova muslimana i šta ja znam, zastupanje teorije da mnoge stvari koje su, jel, ne da se kaže da su furua, sporedne stvari u vjeri, nego od usula, dakle osnovne stvari, ti govoriš da su te stvari nebitne, ili danas se čuje onaj, u javnosti, mnogo se toga sad potencira kroz same onaj, govore i kroz pisanja,
da se zanemaruje sunnet, da hadis više nije toliko bitan, da treba svatanje samo se okrenje svatanju Kur'ana i tako dalje, i da ljudi sve što su potrošili život, iako se zna da najveći čuvari Allahovi subhanahu wa ta'ala vjere i posle hafiza su ko? Muhadisi. Najveći čuvari Allahovi subhanahu wa ta'ala vjere. Pa ćeš kod muhadisa da ćeš da nađeš tefsir, pa ćeš kod muhadisa da nađeš miraz, ilm al-faraid, znanje o mirazu, pa ćeš kod njega da nađeš fikh, pa ćeš kod njega da nađeš onaj esbab nuzul, povodi razlozi, određenje objava kuranskih ajeta. I tako, sve ćeš kod muhadisa da nađeš. Isto ko će hafiz na svaku situaciju, spomenut ćete Allahom subhanahu wa ta'ala knjigu, muhadis kaže jeste u životu Allahom poslanika, pa ćete citirati onaj hadis. Neko želi tu da nas sruši. I u svoj toj nekakvoj borbi dođe neko i onda dovodi u pitanje tu privrženost čovjekovoj vjeri i onda dođe i kaže meni čovjek, znaš da kaže šejh barakallahu fik ahsan Allahu ilejk, onaj haman da sam bio budala 20 godina. Ma nise kone budala što je to i napisao. Šta ću mu ja reći? Prisiljen sam da kaže za čovjeka koji je učio Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru godinama, mora reći pa blento. Zglajzu. Nije mala džošanu dao da uspije, da doživi vrhunac, da umre na onome na čemu je živio, subhanallah. I kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem o tim ljudima, govornicima, pozivačima u džehennem. Kaže, najviše za vas bojim, kaže, ljudi, kojih ljudi? Oni koji će se istaći znanjem. Istaći se znanjem. Ali, kaže, on će biti u zabludi i u zabludi će pozivati. Dallu wa dallu. Zbog čega? Svojim stavovima, svojim shvatanjima. I mi koliko god željeli, htjeli i trudili se da se približimo i da pokažemo kako smo mi emancipovani, kako smo mi kulturni, kako smo mi evropski narod, vi morate znati, morate prihvatiti da kršćanski svijet jednostavno nas ne smatra svojim dijelom. Oni nas, non stop se nas prisvaja. Ili nas nazivaju Hrvatima, ili nas nazivaju Srbima. Dakle, pripadamo navodno pravoslavnoj, neki kada pripadamo katoličkoj crkvi. Da su naši predjedovi ti koji su primili onaj islam pod pritiskom Turaka. I nikako da nauči iz istorije da nismo, da smo mi većinom došli iz Sandžaka, da smo mi bili ovdje narodi, autohtoni narodi, da su jedni i drugi bili kmeti, sluge kod begova i paša i jaga i tako dalje, da su ih onaj sultanove vojske koristile, da su bili roblje, servisirali, onaj bolan ne bio muslimanima, a da su ovdje bili bogumili, da su bili prirodni narodi koji su oni i tada pokušavali ubijati, tlačiti i tako dalje, koji su dan danas pokušavali to da radi i nikada stvari. Zašto nas prisvajaju? Prisvajaju nas od kvaliteti. Jesmo mi kvalitetni. U nama ima nešto, baciš nas sa toliko metara, padne na glavu na asfalt i ništa mu se ne desi. Tvrd Bošnjo. Isto tako i u toj nekoj ljubavi prema Allahove vjeri. Ja sam to davno pričao. Krenite, idite u Ukrajinu. Pokušajte nešto ljudima u kafani reći protiv vjere. Pa što kako će se provesti? On je dobro pod dozom, 3,2 promila u krvi. Nemoj mu ništa negativno govoriti o Kur'anu, o džamiji. Ne spominjimo Allahovu vjeru. Što? Nećeš čitav izaći iz kafane. Prvo ne trebaš ići u kafanu. Što je logično. Ali odi pa ga pokušaj odaviti na svoj način da ga isprovociraš. Ljudi ipak vole svoju vjeru i zašto neko konstantno ili svako nekoliko malo po brojevima časopisa iskoristi svaki broj da izbaci neku informaciju da bosne muslimane. I onda dođe u društvo da se ljudi zapitaju pa na čemu sam ja to bio? Ne skiraj se, on je zlajzu, ti nisi. Ti si na pravom putu. Ti si na onom na čem si bio prije 20 godina, ustraj na tome i ubjeđenju, i na imidžu, i na pridržavanju sunneta Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, za njega se ne skiraj, on je pukao ko banjalučka zepa. Ti oblici, a o ovome se može puno pričati, dakle da ljudi koji odstupaju, polako počnu da odstupaju od te privrženosti vjeri, u njihovim životima ima mnogo kuršlusa, nereda, problem recimo kod termina, banalan problem kod pridržavanja termina. Kad vas ja pitao bilo koga od vas, ako hoćete odgovoriti, a i ne morate, a da ne, šta te u životu najviše naučilo da se držiš termina? A kažeš toliko, zašto? Namaz. Namaz zimi, ljeti se mijenja. Dakle, termin se mijenjaju.
pa imaš sabah nastane oko 3 ili pola 3 ljeti, zimi nastane sabah u koliko? Pola 6, otprilike pola 6, 5, 20, kojem, pola 6, ali govorimo dakle onaj, općim onaj, terminima. Pa si naučio 3 sahata razlike imaš, između pola 3 i pola 6 imaš 3 sahata razlike, ali ti ustaneš na sabah. Nekad je to ustati u pola 4 u 4, nekad je to ustati u 6 na sabah, ali ti si ustao na sabah. Pa je podne nekad u 12, nekad je u 1 tokom godine, shodno takvima, to je nekad u pola 12, bude u 11.30, 2-3 minute, po takvimu, neko kod džamija u Sarajevskoj čaši ima, drži se takvima, i uče je zajedno po takvimu, a pritežno ljudi, odnosno uče je na džamijama u 12. Ljeti je to malo drugačije. I Kindija isto tako. 10 do 2 bude zimi, a ljeti bude 10 do 5. I nauči se na termine. I živio kad se kaže, vidimo se u 2. Što ja tebe moram čekat 20? No idete te čekam. Ali ti si sebi dao za pravo u životu, ima jedan delegat kod nas u džematu, nikad ga nisam vidio da je rekao Allahu Ekber za hođom na početnom tekbiru, nikad. Ja sam hođa ga davno prozvao, a nisam pa i ne prozvao, vidim ga i okrenem se na drugu stranu. Nikad nije stigao. Zbog čega je to? Kada postane nered u duši, u životu, kad postane nered, nećeš ga ti ni u javnosti moći prenijeti kao da je red. Ti si raštrkana ličnost. Da ne govorimo o intimnim stvarima unutar porodice, odgoju djece. Jer djeca kad izađu iz kuće, ona su tvoje ogledalo. Kako se ponaša u mahali, tako si ti odgojio. Ako si doveo dijete negdje pa kažeš sad ćemo ići u goste, na stol će biti možda svašta, nemoj da si ruku prožio ili prožila. Što? Jer to je od obraza. Kad sve što ti prahne sa stola, kad izađemo, ja ću te kupiti ili ima kod kuće. A jok. To je tvoja kultura. Dijete je sam pokazao kako se ga odgojio. Je li tako ili nije? Ne morate vi to priznat. Žena. Odjenije se. Crno, bijelo, nebitno kako je. Svečano se odrenuo i patke na nogama. Ako ste krenuli u šetnju, razumijem. Ako niste, a bibi, te se žena ne zna odjeniti. Ili, čita život nosa čakšire, široke hlače, ne može od stomaka, debljina, nema kajša koji će ga opasati. Mora po narudžbi kod koža da ga tražiti. Najveći kajš sam vidio je 140 cm, onaj 35 lira turskih. Preko toga moraš naručivati. Jok, njemu više paše učkur. Još kad se učkur zapetlja, treba potjera ga u WC, jadan je ono. Nakon izvog vremena, tu je fitilj. Znači, te nešto nije u životu bilo potaman. Ti se nisi znao nositi sa svojim životom. I mnogo što šta. Dođeš u avliju, ne znaš je li onaj auto otpad, je li avlija. Ograda naherena, što kažu krajišnic naherita. Ograda naherena, kuća sva i unutra prljao, van rasuto, znači ti nisi čovjek koji drži do Allahove vjere. Jer kad je na primjer Kurban Bajram, od 10 ljudi koji donesu kurban, jedan će ući u kuću, 9 će i proći kroz avliju. Pa ti gledaj kako ćeš ostaviti dojam. Druga stvar, davanje sebi za pravo i izdavanje koji kakvi stavova i fetvi, bez prethodne provjere ili uvažavanja drugog i tuđeg mišljenja. Pa, na primjer, ja nikad tebe ne mogu ubijediti, niti želim ubjeđivati, niti želim od tebe da budeš na stavu na kojem sam ja, ako ti ne možeš to da prihvatiš. Ali isto tako, ne osuđujem tvoj stav. Ne mogu reći da ti nisi u pravu. Jer imam Šafija, rahmehullahu ta'ala, on kad je govorio, recimo, o raspravama, pa kaže, lakše mi je raspravati sa 1000 alima i sa jednim džahilom. Jer kad dođe ti 1000 alima, svaki alim zna šta je kod tebe od mišljenja, odnosno od dokaza, isto kao što ti znaš kod njih šta je. I prihvataš njega, prihvataj on tebi. Za razliku od tvrdoglavog džahila, čovjeka koji sve uzme samo isključivost, samo je moj stav i nema niko pravo mimo mog stava imati stav. Ako pokušaš odgovoriti, pa nađeš njegov post ili njegov tekst, pa ga uzmiješ, analiziraš, odgovoriš mu neki, kažeš, poj se Allaha,
ovo što si napisao može se odnositi samo na te, ne može se odnositi, ne može generalizovati u našem društvu. On tu pokaže svoju nekulturu, pokaže koliko je, dakle, on edebli, čemu je on naučen, koliko je bio sposoban, koliko je širok krug, tako dalje. Četvrto, stalno je podložan kojekakvim govorkanjima ili, odnosno, mišljenju nebitne javnosti. Pa nekad neko se nađe, pa napiše neki tekst, proučavanje djelovanja Selefija u Bosni i Hercegovini, on je ovako, on je onako. Ko ih financira? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada smo rekli ashabi, kaže, ja Rasulullah, inneke tu wasil. Allahov poslaniče, ti, kaže, spajaš post, kaže, moj gospodar me hrani i poji. Pa šejhul Islam ibn Kajim kaže, ovdje se vjerovatno odnosi da ga Allah tebareke ve teala duhovno toliko ojačao da uopšte ne naginje potrebe za hrani, jer ako jednoj noći ne nađe vrijeme za iftar od akšama do sabaha, ne nađe se iftari, neće ga tu oslabiti ni u vjeri, ni u tijelu. Iako Allah poslanik sam zabranjivo, šta? Al-Wisal, to jeste da se spaja post, mora se post prekinuti. Allah poslanik sam to nije morao. Čovjek nije sposoban, odnosno ne smije sebi dopustiti da bude iskušan takvim stavovima, odnosno da ti neko nametne u životu teoriju kako si ti problem u društvu. I onda ti dođeš i kažeš, znate šta, braćo, mušnjaci, mi kao ovakvi, mi smo problem. Ja sam govorio zlatnu doba Reisa Cerća. Ama fakat nije čovjek bendo nikoga. Nikoga nije zanimao. On je gledao šta, bošnjake kao jedan džemat. Ali kad bi došao i sjeo, halaba, znao te prozvat, znao te prorašetat, znao je razgovarati sa svakim. Ali u javnosti nikad nije htio nikoga da ponižava. Jedan smo saf, mi smo braća muslimani i tako dalje. I na tome se završava. Nikom nije mogao ubaciti šubu. I on je govorio, kaj nemojte misliti ovakvi, kaj nije bilo kad je krenuo, kad je krenula agresija na Bosnu i Hercegovinu. Nije bilo, otkud ih sad proziva, zašto vam danas smetaju. I opet se kaže, nadam sutra da bi ovi, kaže, bili prvi koji bi branili Allahovu vjeru. Danas čitam, pokazao sam to braći, čitam, nekom je poslao onaj jedan post, da je neki hadžija, čini se, Mirso u Moštru kod Visokog, izazvao svoje džematlije jednom lijepom gestom i rekao, hoću, vjerovatno je bila džuma, ili tu više vremena radio. Kaže, volio bi da vidim koliko vas je spremeno na Allahovom putu da stanete vi, da branite svoju državu. Da vas vidim na sabahu. Džamija u Moštru puna na sabahu, 500 ljudi. Sve popunili. Izazvao ih i sabah namazom. A onda posle sabaha, doručak za sve. Mogu je hađe reći, nemojte, znaš, neka je po hanefijskom eseba koji jedna skupina obavi namaz u džematu, spada obaveza svi osim. Mogu je hađe, ja se pozvati na to, jel? Mogu ili nije? Ali ja vjerujem da se prijatno iznenadio i efendija i hadžija i svi oni koji su vidjeli koliko ljudi na sabah namazu. Zašto nama neko non stop namješnje? I uostalom, što meni da zanima njegovo mišljenje o mene ako on negativno misli o mene? Je li mene Allah obavezao da ja tražim zadovoljstvo ljudi u svom okruženju? Ne. Nisam obavezan. Jer sam ja dužan da dokazujem non stop da sam ja pozitivan, da sam produktivan, da želim dobro društvo. Da želim dobro svim ljudima. I uvijek kažem, ja Arab, samo nemoj da rata bude u našem društvu. Dosta nam je više ratova, krvoprolića, progona, hidžre i sve. A napatili smo se kroz to. Država nam unazad gurnuta desetine godina. Što ja to moram dokazivati? To je moj stav, to je moja vizija. I završeno. Ja nam sta peta, mi smo, nismo, nismo. Mi smo suprotno s ono što ti misliš. Između ostalog, žudnja za svojim prohtjevima, svojim havom, svojim dokazivanjima. Zatim, nedavanje dovoljno pažnje onima koji su pod njegovom rukom, neusklađen život, posvećivanje svakom drugom mimo svoje djece, ima, proizvede onaj, iz svoje kuće više idiota nego što onaj, može da ih odrani kao ljudima. Bez obzira imao jedno, dvoje, petro, desetro, nebitno koliko ima djece, ali i on nije odgojio i pripremio da oni budu svjetla slika Islama. Ista ta osoba u svom životu nikada nije bila spremna da žrtvuje čitav svoj život, jer u kontinuitetu se, odnosno po kontinuitetu se zna koliko je ko privržen Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. Kao što je jedna, kad je skinula zar sa lica, kaj nosila sam ga, kaj 10-15 godina, tamo je od mene. Čuj, tamo je od mene. Jel ti je to napravila trgovinu sa Allahom subhanahu wa ta'ala vjerom, da kažeš, ja ću toliko biti privržen Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, a onda odjeneš minjak.
Odjednom posle minjan. Znači ti, da oprostite na odražaju, izražaju, pljunula si na sve ono što si nekad bila. Pa ekstremno, dakle, stava da se ne, da svi moraju oko tebe imati nikav, otišla si na stav da se može nositi minjak nakon nikava. Pa sa živa bila ti preispitaj. Zatim, u društvu, od samog ponašanja, od edeba i kulture sam malo prije spomenuo, načina onoga ispoljavanja, da li tjelesnog stava, načina hodanja, načina odijevanja, načina ili samo ponašanja, načina jedenja. Od svega toga ljudi su napravili u svojim životima kuršlus, pokušavao da dokažu da su ono što nijukom slučaju nisu. Najprije ono što vodi, dakle razlozi ili povodi koji vode u ovakav način života ili ovakvu promjenu, jeste nesvatanje kuranskih i hadijskih tekstova onako kako su došli Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ili neprihvatanje svatanja selefa ovoga umeta, to jeste ashaba. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Bel kezebu bima lam yuhitu bi'ilmi wa lam yatim ta'wilu." Oni su negirali onome što im je došla šta objava, znanje, vijest, haber. Došla im informacija. Pa su rekli, ne, nije Allah ti kaže sa tim tekstom to. Nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem mislio time na to. I onda dođu, imate na primjer, ja mislim da je to djelo Savajhul Mursale, dobro obrađena teorija o hadisima ahad i hadisima mutevatir, predaja mutevatir i ahad, tako dalje. Dakle, mutevatir predaja, svaka predaja koju prenosi trojica, neki teorije sedmorica i više prenosilaca u svakom lancu, svakom, dakle, onaj, kako se kaže, nivou po sedam, od sedmorice 49, 49 puta sedam i tako dalje. Dok je ahad svaka predaja koju prenosi jedan, dvojica ili trojica, i to je ahad predaja. Dakle, koju prenosi pojedinac dva ili tri čovjeka. I oni kažu, pazite se, kaže predaja, onaj ahad predaje se ne mogu uzimati za onaj tumačenje akide ili zatvorenje akide. Dakle, da uzmiješ da crpiš akidu, vjerovanje iz njih. I to su predaje odmah na stranu. Uzet ćemo, kaže, mutevatir predaje. Šta su vam mutevatir predaje? Koliko njih ima? Kaže, uzet ćemo mutevatir predaje. Ako one hipotetički uzme da tvori 10% onaj hadisa, kaže, mi ćemo uzeti motivator predaje, ali isto se kaj morate čuvati od njih. Što se morate čuvati od njih? Kaže, 90% motivator predaja ima u njima šubhi. 10% ima one koji se mogu, kaže, uzeti. Ali ti 10% mi ćemo, kaže, obratiti svojim, kaže, umovima. Znači, odlučili da naprave vjeru, islam, shodno svojim prohtjevima i svom, ono kako ono hoće da je kroji. Pa su izbacili. 99% su izbacili hadisa, odbacili hadise, da bi kobajik danas dama došli sa teorijom čega? Svatanje poimanja Kur'ana i da sa Kur'anom rješavaju pitanje vjere. Mi se slažemo. Evo ja predlažem še i da se složimo. Ćemo se složiti sa njima. Nek nam kažu po kuranskim tekstovima kako treba klanjati. Može li tako? Ti si šejh u Lekber ovdje u Tuzli. Ja sam šejh u Lekber težinova, ti si znanjen. Nek nam samo ispričaj kako se klanja po Kur'anu. Šta je, šejh, ti šejh, ne mere, jel? Znam i ja da je tako pravo, ali nek pokušaju. Drugo, i ono što je strašno opasna stvar, sredina u kojoj čovjek promoviše svoje ideje, sredina u kojoj čovjek tvori svoje ideje, dakle, kreira svoje stavove, sredina kojoj je podložan da mu dođe neko i ubaci neku šubhu u životu. Ja prvi put kad sam se susreo sa profesorom kod kojeg sam kobajk trebao da polažem magistrat, samo što me vidio, kaj što će tolika brada? Rekao, doktore, al-ibre lejset bi lehja, ulakim bi ridžal u ilmihim. Rekao, nije stvar u brade, nego po ljudima i njihovom znanju. Što si mi odmah ocjenio po bradi? I onda rekao, nisam ti ja kriv što nijaš dugu bradu. Udarila vila na Halila. Ali nemoj mi, što me provociraš? Što si zapravo, ja kad vidim čovjeka, Allah mi nikad ne gledam čovjeka tako. Je li čovjek izbrijan, nije izbrijan, ima vra, nema, šta me briga, to je njegov život, to je njegov imidž. Ja ga prihvatam kakav jeste. Allah mi, čovjek odo se grijehu, alkoholu, moje je da ga gledam kao muslimana, treba ga baviti, treba mu nešto, treba ga na neki način pomoći mu. I znam sad kad mi svakome je rekli,
Ej, alkoholčar jedan. Nešto je vrična naša dava. Kako bi mi bili muslimani, kako bi mi ljudima pomagali da ljudima kažemo, ej, kockar jedan. A kladionice ispunjene. Ili da nekom mi kažeš, ko ide na plažu, plažaru jedan. Gmizavcu jedan. Crncu što se pocrnio u Makarskoj, na Makarskoj rivijeri. Pa vama je smiješno. Ali tako gledaju ljudi na one koji su privrženi Allahovoj vjeri. Prvo što ko ti vidi, šta su to kaj zadlakavio? Bicevi poskupljali. Imaju i dvosloj, trosloj, prije su bilo na jedan, prije se žilet pa u lavor se, pa se navrne, pa staviš gore žilet, pa... Danas je to malo moderniji. Poskupljali, nemam para da kupim se bicu. Allah te bareke ve taala kaže, ali ovaj, dakle, onaj uzimanje ovdje propisa iz ovog ajeta je meni bar bilo čudno, kaže, o žene, ili o vjerovjesnikove žene, ona koja od vas dođe sa otvorenim grijehom, ili jasnim ili javnim grijehom, ili sada za njen grijeh, bit će joj, kaže, kazna udvostručena duplo. Bit će joj dupla kazna. A to je, kaže, Allahu lahko. A ona koja bude privržena Allahu i njegovom poslaniku, odana Allahu i njegovom poslaniku, i ona koja bude radila dobra djela, dat ćemo joj, kaže, duplu nagradu i pripremili smo joj, kaže, opskrbu plemenitu. U samom značenju ovoga ajeta govori se o sredini u kojoj se nađeš. Pa ako dopustiš da ti sredina prevlada tebe i tvojim tvojim životom, tvojim ponašanjem, tvojom vjerom, znaj da će kazna za ono što si uzeo i prenio na drugi, jer ti si šejh, ne mislim na tebi šejh, ti si šejh, ti si daija. Ako sebi dopustiš grijeh, nosit ćeš ga duplo. Isto tako i nagrada za dobra djela nosit ćeš je duplo. Pa ti vidiš šta ćeš žrtvovati. Hoćeš li ono ili ono, hoćeš li žrtvovati sebe, svoja dobra djela na onom svijetu, odat se grijesima, pa te Allah smo natala kazni, jer ti kao takav, dakle, ove žene Allahova poslanika s.a.v. su bile u poslaničkoj kući gdje se spuštala objava. Nije im bilo dopušteno da učine grijeh zbog toga što nije im bio grijeh opravdan. Isto tako i tebi, onome kome Allah subhanahu wa ta'ala podčinio alime, doktore, dakle ulema sjedio ispred ulemom svijeta, počinio ti Allah subhanahu wa ta'ala učenjake da te uče, potrošili su na tebe 5 ili 10 i više godina, 5 ili 10 i više godina se potrošili na tebe, i onda si ti svo to znanje zanemario kao da nikad nije postojalo, ideš nekim drugim pravcem. Znaj da sve ono što si zloupotrijebio, da će kad tada doći po naplatu. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko bude pozivao na uputu, imat će nagradu i on. I onaj koji ga bude slijedio, sa njihove nagrade neće ništa umanjiti. Isto tako i zabluda. Pa sad, ko želi da bude nagrađen, kaže neki dan, vidim čovjeka koji je bio sebe mog odlaska na studije. 94. godine. I tu sjedi jedan njegov poslovni kolega. Ja njem kažem, o Ebu Fulan, taj i taj. Rekao, on je mene poslao onaj u Kuvajt. Kaže on, subhanallah. Fahd uvičani, pred ders. Kaže, subhanallah. Kaže njemu, o Ebu, taj i taj. 25 godina, sve što kaže Ebu Hamid priča, ti imaš kaj nagradu. On ovak pogije glav, kaže, pa nadam se. Što? Neko me olakšao da nastavi svoje školovanje i sve što uradiš, a nas je bilo 22 tad. Ostali smo samo 23 odavde. Sve što uradiš, njemu ide sevap. Imao je lijep nijet. Iako je plako, govori, nemoj ti ići Kuvajt, Kuvajt je zemlja gdje ima previše dunjalka i tako dalje. Ali, hvala Allah, nek se je zafrku. Omer radijallahu anhu vidio Talhu ibn Ubejdullaha sa obojenim ihramom na hađu. I kaže on njemu, Talha, kakav ti tu, kaže, ofarbana odjeća? Kaže Emir al-Mu'minin, ovo je, kaže, vrsta tkanine, tako ubojita tkanina. Kaže, slušaj, kaže, ja imet al-Huda, ovako ga je nazvu. Vi koji upućujete na pravi put, jer su to bila sahabi, a hilafet je Omer radijallahu anhu.
Kaže, vi, Eimetul Huda, imami upute, ne smijete, kaže, sebi dopustiti kada vam dođu ljudi džaheli, da ne znaju razliku između bijeloga i druge boje i hrama, pa pomisle da je, kaže, to od suneta Allahov poslanika, a nije od suneta Allahov poslanika sa osrem. Je li pokuđen obući hrama drugoj boji? A Omer nije dao. Jer je na taj način se bojio da se ne zanemari sunet bijelog i hrama. Samo se pobojio za sunet. Ništa više. I to od koga? Od Talha ibn Ubejdullah. Jer su oni bili oni koji su učili od Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ako bi došao neko tamo drugi, pa došao u obojenom ihramu, u šarenom ihramu i tako dalje, ne mu ništa rekao. Ma ne zanimljiv totalno. Ali kad dođe šejh, kad dođe učen insan, pa kaže više nije od sunneta da kratite hlače iznad članaka i nema to veze sa hadisom o Ebu Bekru radi Allahu anhu, jer je Ebu Bekru Allahu poslanik sam dopustio da donosi dugo, mi kažemo lažeš. Lažeš. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao Ebu Bekru da nosi dugo. I to ono sam prvo malo prije rekao. Udaljenost ili daleko, hajde kažem, maloumnost, glupost, idiotizam, džehl nakon znanja, zabluda posle upute. Uzeti taj hadis i reći kada je Ebu Bekr rekao, ja Rasulallah, inni uhibbu an atajammal, volim da sam šta? Lijep. Jer se Ebu Bekr pobojio da je uljepšavanje dio oholosti. A nije nigdje spomenuo dužinu ili kratkoću svoje odjeće, thoba. Jel, onoga što je nosio kao izara dole, onaj donji dio ogrtača tijela. Ogrtač donjeg dijela tijela. Ali oni sebi, pazite, ljudi koji hoće da unose šube, toliko se trude da izokrenu kuranske i hadijske tekstove, samo da bi ljude oko sebe zaveli, jer se on umorio od Allahove vjere i želi da oni koji ga podržaju njegovim stavama, krenu njegovim stopama, da ne bude usamljen u svojoj zabludi. I hoće da ima džemat zablude. Ništa više. Jer on se istovremeno boji i osude svojih dotadašnjih kolega i prijatelja koji su na njegovom nivou, da mu neće reći, a što si? A ja inače imam običaj, dok vidim se čovjek po njegu, kažem, što si glajsu? I odmah čovjek, šta ti je to bilo? Šta ti je to navelo? Šta si to se promijenio? Ne, zalezivanje ne ulazi u to, to je ne sasvim drugo. Što si glajsu? Jesi glajsu? Znači, trebalo ti 20 godina da skontaš da nešto nije sunet. Ja ne govorim o farzovima i vađibima, ja govorim o sunetima. Ja govorim o sunetima Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem upravo na ovu temu upozorava pa kaže džedidu imaneku. Obnavljajte svoj iman. Pa su rekli Allaha poslanice u kifi ju džedida haduna imanehu. Kako će neko od nas obnoviti svoj iman? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem kulu la ilaha illallah. Ili često govorite, ustrajete u riječ la ilaha illallah. Nemoguće čovjek da zikri, da spominje Allaha, a da ne razmišlja o tom zikru. Kada ljudi dođu u kaburove, kada budu spušteni u kaburove i kada im dođu meleci i kada dođe trenutak, dakle, ispita, svaki čovjek u kaburu će poželjeti da se vrati na dunjaluk. Svako bi volio se vratiti na dunjaluk samo da kaže jedan put subhanallah, elhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu ekber, wa la havla wa la kuvvete illa billahi l'aliyyil azim. Koliko je taj ovo što sam ja rekao? Ja sam potrošio 10 sekundi. Allahu ekber. A vi ste živi svi. A tamo je kuća nagrade, jer ne uzbila kazne. Ovdje je kuća dijela. I ovdje nema nagrade i kazne na takav način. Ovdje ima samo iskušenja. Svako će poželjeti samo da to kaže, a na dunjaluku bio zdrav, nije iskoristio. Zato kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, džedidu imaneku. Obnavljate svoj iman. Sa jednostavnim stvarima niste opterećeni ničim. Nije Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nikome je Allah poslanik, nema ni jednog hadisa da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, klanjajte svaku noć, čitavu noć noćni namaz. Ima li jedan hadis? Ima li? Šej, ima li jedan hadis? Gdje pomoznam, šej? Mi smo došli Sarajeva sa puno džehla. Nema ni jedan hadis da ti Allah poslanik sam rekao da moraš klanjati noćni namaz svaku noć. I nemoguće. I ne očekuje se od čovjeka, ni se traži od čovjeka.
Ko može od nas biti Omer ibn Abdulaziz? Rahmehullahu ta'ala. Kad su mu ušli u kuću, gdje su mislili da čuva blago, pa kad su otvorili jednu kuću, našli su onaj pustekiju gdje klanjao i lanac na stropu u visini vrata. Pa kažu šta bi, kaže, kad bi se umorio i stavio bez sebe lanac, da se guši, da se probudi, da ne prekine. Ne može od nas, ko može od nas biti Omer ibn Abdulaziz? Ili da podere pustekiju, odnosno sadžad da podere od klanjanja. Ne traži se od tebi, traži se od tebi jednostavne stvari. Zatim, iskušenje, posvećenost, jagma za dunjalkom. Ubiranje dunjalučkih plodova, materijalnih dunjalučkih plodova. Daj mi čim više, daj samo nek imam. Nemoj da me zaobiđe ni automobil, ni kuća, ni nekretnine, ni stanovi, ni žene, da se raženim, da se puno puta oženiš. Tako da ja ne smijem govoriti u onaj prvom licu jednine, žena mi je tamo u ženskom dijelu, moram pa šta pričam. Dakle, ne smiješ, odnosno čitav život svoj potrošiš na dunjaluške neke strasti i tako dalje, užitke. I onda očekuješ da će ti Allah subhanahu wa ta'ala srce učvrstiti na pravom putu. A neće. Nemoguće. Jer je razlika između onoga koji je odlučio se žrtvovao na Allahovom putu, da noći probdije, učeći, proučavajući, štavajući, pomagajući, putujući, hodajući, učeći, bavi ljude iz kufra, bavi ljude iz idolatrije, bavi ljude iz grijeha i svašta nešto radi, i onoga koji samo stječe i traži i viče još, još, još i nikad dosta. Milijarde svake godine, milijarde množina, svake godine uplaćenih para u kladionce širom Bosne i Hercegovine završavaju u Hercegovini. Iste se koristi za rušenje ove države. Iste se koristi za rušenje ove države. I nigdje se ne primjenjuje zakon o zabrani otvaranja kladionica 100 metara od vjerskih ili obrazovnih objekata, škola, džamija ili crkava, crkvi. Dakle, nigdje se taj zakon ne primjenjuje. Zbog čega? Lobi. I dajte nam. A milijarde ste u pitanju. I dajte. Ja kajem Bošnjo, Srbine Hrvatu, kako god hoćete, kako možeš raditi 30 dana, 25-6 dana, 25-6 dana i uzmiješ tu svoju platu kolika god je, 800, 1200, 1000 marak, koliko god ti je plata, i dopustiš da od puta s posla u 4.15 prema kući skreneš u neku od kladionica i ispucaš platu. Gdje je tu mozak? Gdje je tu razlučivanje? Ali ima tamo neko ko će te pare da prebroji i uzme sebi. Ti sigurno nećeš. Neće dunjalog, draga braćo, pobjeći. Dobra djela će ostati, dobra djela će čovjek sa sobom ponijeti. Kaže Allah poslanik s.a.v. Mal fekre ahša alaikum. Pa Allah poslanik s.a.v. kaže, sigurno se za vas ne bojim siromaštva. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, nego se najviše bojim za vas da vam se dunjaluk ne prostri, kaže on tepsut dunja alejkum, da se pred vas prostri onaj dunjaluk, što znači da je lako uzeti od njega. Pa da se, kaže, budete natjecali, kao što, odnosno da se dadne dunjaluk vama kao što dati bio onim prije vas, pa se natječete, nadmećete kao što se oni, kaže, natjecali, pa da vas uništi kao što je njih uništio. Se nade. Koliko treba krilca di komarca, uzmjenog velikog? Koliko treba krilca di komarca da postigne 1 gram? Šta ti misliš? Hajde upitaj šeha Google. Koliko komara ste jede, koliko smo težega krila? 1000 krila da ti osjeti ona stroga vaga kod Jevreja što vagaju dijamante i zlato, ona precizna. Oni imaju precizne vage. 1000 krila da natrga tang, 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 tang. Gram nećeš postići. A to jedno krilce kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je dunjaluk prijedan kod Allaha koliko je komarčevo krilo. Ne bi se kaj nevjernik na dunjaluk napio ni gutlja vode. Allahu ekber. Daj. Dajte mi.
nek sam ja i dr, i mr, i fr, i nek sam ja i akademska ličnost, nek sam ja, dajte mi čim više vazifa, dajte mi da predajemo stari utuzi u Sarajevo, i Zenit ću ja stići, otići ako treba i onaj privatne fakultete, Kiseljak i Travnik, otići svugdje ću ja stići, samo dajte mi, svugdje ću ja da preletim Bosnu, da obletim, samo nek imam i titula, nek imam i para, nek sam ja ugledan, nek se zamijeni na sve strane, znam. Peto, a ovo je jedno od 30 tačaka koje sam trebao samo obratiti, ne vezi, ima i drugi dio, ćemo sljedeći mjesec drugi dio, pa da nije dosadno. Iste te ličnosti nisu sposobne da podnesu bilo šta od tereta, iskušenja, belaja koji svakog od nas susreću. Vrlo je bilo je vremena kad nisam imao para, neki dan sam bratu rekao da natankam, kaže vidi se da si iz Slovenije. Nisam živio sam u Sloveniji, oženio sam se iz Slovenije. Kad ona se kaže da natočim benzina, nisam imao para da natočim, da natankam, da odim da održim ders. Nemam. Fali li mi danas goriva? U nas je u Ilijaš najjeftiniji gorivo u Bosni i Hercegovini 2,01. Allah. Dakle, danas natankat, odnosno napuniti, natočiti pun rezervoar, ništa to ne znači. A je li bilo? Svakog od nas je nešto stislo. I od neimaštine, i od bolesti. Kaže Allah te bareke ve teala, mi ćemo se iskušati sa strahom. Dnevnik ne gledam već ima više od godine dana. I više ne strahujem. Kako sam prestao gledati dnevnik, ne strahujem. Non stop je na dnevniku, država se ruši, nestaje država, ovaj će ono, parlamentarna skupština tamo, parlamentarna, non stop će nešto, nestaje. Kako sam prestao gledati, maša, lijepo se živi. Kaže Allah te bareke ve teala, i glad. I glad, neimaštinja, odnosno nedostatak imetka, zatim gubitak života, gubitak usjeva, dadim komšinca dvije gajbe krompira, kanabega ja posijem, dođe septembar, ja izvadim gajbu. Nema ni usjeva. Jela Đešan kaže, obaširi sabiri. I obraduj strpljive. Oni koji kad ih pogodi kakav musibet kažu, mi smo Allah, mi se njom vraćamo. I neš izaći iz tih okvira, kaže Allah te bareke ve teala, to su oni na koji se spušta Allahu subhanahu wa ta'ala blagoslov, njegova milost i to su oni koji su na pravom putu. Molim Allaha dželešanu da nam podari ustrajnost, smirenost, strpljenje, to jeste sabor, da nam Allaha dželešanu podari ubjeđenje u onome u čemu smo i na čemu smo. Da umremo, da živimo u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, da umremo onaj na imanu, da nas Allah subhanahu wa ta'ala počasti susretom sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na njegovom izvoru, kada drugog, dakle izvora neće biti, izvora sa kojeg kad se ljudi napiju neće više nikada oženiti sve dok ne budu ušli u džennet, da nas Allah subhanahu wa ta'ala sastavi u svojim džennetskim baštama, da nas Allah subhanahu wa ta'ala smiluje, da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva od javnih, tajnih, otvorenih poziva na zablude. Jer čuvajte se oni koji su vam dojučer bili šejhovi, a danas ni sebi ne mogu da budu šejhovi. Nisu više sposobni ćevap da predvode anekmol nekoga od ljudi. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammad wa ala Muhammad wa jazakumullahu khairan. Jazakumullahu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.